Neka su date tri tačke A, B, C sa svojim koordinatama i neka nam ove tri tačke definišu ravan T. Da bi definisali ravan T, potrebno je naći tragove ravni u ortogonalnoj projekciji. Za tri tačke možemo definisati dvije paralelne prave, i to pravu A koju određuju tačke A i B, i pravu B koju određuje tačka C i koja je paralelna sa pravom A. Da bismo odredili tragove ravni, potrebno je naći prodore prave A i B kroz projekcijske ravni. U prethodnom video tutorialu prikazali smo na koji način određujemo prodore kroz projekcijske ravni. Također spomenuli smo da nam se prodori prave kroz horizontalno nalaze na prvoj projekciji prave, prodori prave kroz frontalno su na drugoj projekciji prave, dok se prodori prave kroz profilno nalaze na trećoj projekciji prave. Prodori kroz horizontalnicu definisat će prvi trag ravni. Osječak na x osi obilježavamo sa tx, na y osi sa ty i prvi trag obilježavamo sa t1. Prodori kroz frontalnicu definisat će drugi trag, osječak na x osi obilježavamo sa tx, a na c osi sa tz. Drugi trag obilježavamo sa t2. Prodori kroz profilnicu definisat će treći trag, osječak na y osi obilježavamo sa ty, osječak na c osi sa tz, i treći trag obilježavamo sa T3. U ovom slučaju označit ćemo samo dijelove tragova ravni koje pripadaju prvom oktantu. Do istih tragova ravni bi došli da smo umjesto dvije paralelne prave koristili dvije prave koje se sjeku.